بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, vjerujte, nakon što sam uvidio da se hadisima poslanika sallallahu alejhi ve selleme doslovno trguje, vara i mešetari, odlučio sam da pojasnim kako izgleda obrađivanje određenog jednog haditha ili dva ili tematike u određenom poglavlju, da uvidite kako je to iscrpno i kako je to zahtjevno i kako je to opasno. Jedan od braće, da ga Allah nagradi, prošli puta me upitao za jedan hadith i mi ćemo njega večeras malo da obradimo i kako znači to se površno obrađuje. Pa sam odlučio da ga večeras, bidnillahi ta'ala, ako Allah bude dozvolio, malo decidnije obradimo, makar njegovu suštinu ili sržni dio, a u našem sljedećem druženju ćemo nastaviti ona pojačanja koja se vežu za ovaj hadith. O čemu se radi? Ovaj hadith mnogi islamski učenjaci navode u svojim fikskim dijelima, dijelima islamskog prava. Također ga navode u mnogim svojim komentarima hadijskih, hadijskim dijelima koji su komentari na knjige haditha. I naravno navode ga i učenjaci hadijskih nauka, odnosno oni koji su prenijeli haditha od Allahovog poslanika sa svojim lancima prenosilaca. I nije u tome ništa sporno. Dakle, islamski učenjaci koji su prenijeli haditha od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme sa lancima svojim zbirkama, poput Ebu Davuda, Tirmidije, Nesai ibn Mađe, Malika i tako dalje, ostali, navedu određeni hadith sa lancem prenosilaca, nekad dadnu opasku, nekad ne dadnu opaske. Odnosno, šta su pamtili u tom poglavlju ili određenog ashaba, ako se radi o musnedu ili muadžemu, stave i zabilježe tamo, ne dajući opaske na hadith. Je li vjerodostojan, nije vjerodostojan. Doći mu određeni islamski učenjaci, poput Ebu Davuda, recimo, bi dali nakon navođenja hadisa i opasku. Ili, poput što navodi između ostaloga, mnogi drugi islamski učenjaci, nakon što navede hadith, ukaže na njegovu slabost, poput Behekije, koji recimo u Sunenu Kubra, često stavi znači svoju opasku, ovaj hadis je slab i tako dalje. Ili kao što to radi Daraqutni u svome Sunenu, kad navede neki hadith, ukaže na određenog ravija ili prenosioca se kaže on je slab ili on je takav i takav, okarakterišen na hadith. Dočim drugi ili mnogi to ne bi činili. To ne bi činili. Ebu Isa Tirmizi bi često u svome, recimo, sunenu znao reći ovaj hadith je, recimo, takav i takav. Objasni njegovu vjerodostojnost ili ako ima slabosti, pojasni zašto je slab. Navede određenu glavu. Je li kod svih hadisa? Nije kod svih hadisa. Je li pogodio uvijek? Nije pogodio uvijek. Dakle, mora insan da vodi račun u ovoj tematici. Dakle, ovaj hadith naćete, znači, u knjigama fiqha, naćete u knjigama haditha, naćete u komentarima hadijskih dijela, naćete čak i u tafsirima. Uf, ogromno. Koji hadith? Hadis o tome govori šta je ženi dozvoljeno da otkrije. Znači, kada izađe na ulicu, kako treba biti pokrivena. I ovaj hadith je jedan od najosnovnijih haditha onima koji dozvoljavaju ženi da otkrije lice i šake. Ali vidjet ćete koliko se zavrzlama ovdje sada nam otvara. Naime, za vrijeme mjeseca Ramazana, možda čak i u zadnjoj trećini Ramazana, u jednom od džamija, a na vratima su okačili veliki, znači, što bi rekli mi, plakat, gdje se reklamira knjiga koja zove Ilmihal za žene. Veliki plakat i knjiga, da ne pokazujem, ovdje se nalazi, dakle, lice žene, evo, lice žene, znači, ovo je knjiga i ovako isto reklamirana, znači, sa licem žene. Lice žene, znači, sa 20 ili možda 30, sa 30, na džamijskim vratama. Vi sad kad ulazite u džamiju, morate pogledati. Ne mereš promašiti. Žena nasmijana,
a, sa našminkana, sa podveće obrane, znači ono, počupane, sa hidžabom do pola glavi, pola kose viri, što bi rekli, ili trećina kose viri. Ovdje naslici ovoj na knjigi su joj to kompjuterski zamračili, kao neki drugi hidžab ispod onoga gornjeg ko biva. Jeste me razumjeli? Pa smo uputili kritiku određenim osobama, da li zbog te kritike, da li su samo u glavnom uklonut. Dakle, ta reklama je bila Novi ili Mihad za žene, znači kupujte i tako dalje, da se to prodaje, ne znam nije iz kojih nije to, međutim, na džamijska vrata. To je. Zatim u samome dijelu, i brat mi je donio u toj dijelu, nalazi se baš ovaj hadir. Kada se tamo govori o pokrivanju, kako treba žena muslimanka da bude pokrivena, između ostalog ovaj hadir. Koji govori o tome, zaista kako treba žena da bude pokrivena. I naravno piše dole da bilježi ga Ebu Davud. Poglavlje o libas, o odjeći, ne znam, nija to i to poglavlje stoji. Kod mene 24. ona je ovdje navela, ili ko je već naveo, ne znam, nija. Onaj, bab 31. Nema veze. Međutim, ovaj hadis, braćo moja draga, bez da ga ja ocenjem, vi ćete ga ocijeniti nakon što budemo o njima raspravljali. Dakle, bilježi Ebu Davud u svome sunenu. Kaže Ebu Davud. U poglavlju koji govori o odjeći, znači žene, u poglavlju šta je dozvoljeno da se vidi od ženinog tijela, znači nakon što se pokrije, između ostaloga kaže: Haddathana Ya'kub ibn Ka'b al-Antaki. Priča nam kaže Ya'kub ibn Ka'b al-Antaki. I zatim kaže ve Mu'ammal ibn Fadl al-Harani. I kaže Mu'ammal ibn Fadl al-Harani. Ova dvojica su mi kaže pričala. Ili čuo sam ovaj hadith od ove dvojice. Kala, kaže, rekli su, njih dvojica, znači kome njemu i onima koji slušali. Haddathana al-Walid. Ovaj al-Walid ovaj jest al-Walid ibn Muslim al-Kureši. An Sa'id ibn Bashir. Od Sa'ida ibn Bashira. عن قتادة وتكتادة عن خالد قال يعقوب ابن دريك أو ده سادي ما زبرزلا مي مالو أكاجة يعقوب ابن دريك أو ساد كتيتاتي كونيزا حديث لكو بتونيكي ركو خالد ركو يعقوب ابن دريك نه كاجة يعقوب هو يعقوب ابن كعب ناتش كده قن قبري بياشنا وكوي تاي خالد كاجة توي خالد ابن دريك عن عائشة رضي الله عنها i ovo je sened ili lanas prenosilaca. I sad idemo metan. Ene Esma bint Ebi Bekrin dehalete ala nebiji sallallahu alaihi wa sallam. Kaže da je Esma, ovo kaže se Aisha govori sad, čerka Ebu Bekra, dehalete ala nebiji sallallahu alaihi wa sallam, ušla kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Wa alaiha libasu riqak. A kod nje se kaže, nalazi kakav odjeća, kaže, koja je providna. Fa'a'radu anha nebi sallallahu alaihi wa sallam. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, u hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, je ukrenuo od nju glavu i rekao: Ja Esma'u, o Esma, innal mar'ata iza balagat il mahid, kaže, žena kada dostigne ili uđe u punoljetstvo, kada, znači, dobije prvu menstruaciju ili menstrualni ciklus, la yasluhu en jura minha illa hada wa hada. Nije dozvoljeno da se od nje išta vidi, osim kaže ovo i ovo. Wa ašare ila veđhihi wa kefejhi. Pa je, kaže, pokazao na svoje lice i na svoje šake. Ovo je, znači, sadržaj haditha. Zatim kaže dole sam Ebu Davud, nakon što navodi ovaj hadith, kaže, šta kaže? Kaže Khalid ibn Durayk. Lem jesma Aisha. Vama drakeha. Kaže Khalid ibn Durayk ovaj što prenosi od Aisha nije uspio da čuje išta od Aisha, niti je ikad sreo. Kada hada Mursel, ovo je, kaže, rivajet Mursel, kaže Khalid ibn Durayk nije slušao od hadisu od Aisha, niti je ikad imao prilike sa njom da je vidi, znači nije sreo. Međutim, ovo dole niko gotovo od onih koji dokazuju svojim hadithom u svojim knjigama ne navede. Sam Ebu Davud, nakon što navede ovaj hadith, odmah šta radi? Kritikuje ga.
I kaže tebi kao čitaocu, ako budeš čitao njegov sunen, da ovaj hadis je kakav vrste, vjerodostojan ili slab? Slab, zato što je mursel, odnosno prekinutog lanca prenosilaca. Zbog čega? Jel Halid ibn Durejk nije od Aiše nikad, niti je vidio, ni slušao išta od nje. A on to od nje prenosi, prenosi od nje. Znači, nemoguće da ti preneseš nešto od onoga koji nikad nisi vidio, niti imao prilike da sluša, da bude vjerodostojno. Jeste razumjeli? Ovaj lanac prenosilaca je prekinut. Mursel. A hadis koji je prekinut spada u vrstu takozvanih slabih haditha. Dobro, o tome ćemo malo kasnije. U ovome se prigovara hadithu i u senedu i pregovaramo se i u metnom dosnovu sadržaju haditha. Krenimo sa senedom. Što se tiče Jakuba ibn Ka'ba, vjerodostojan prenosilac. Potpuno povjerljiv. Otkud prenosi Ebu Davud u svom sunenu, njegov šejh, njegov učitelj, povjerljiv. Drugi od njih koji se zove Mu'men ibn al-Fadl, također njegov šejh, vjerodostojan prenosilac, povjerljiv prenosilac. Međutim, problem, oni kažu da su prenili od al-Walid ibn Muslim al-Kureši. Walid ibn Muslim al-Kureši, braćo moja draga, je okarakterisan kao mudelis. Kao obmanjivač u hadijskoj nauci. Kaže Hafiz Zehebi za njega, od njega bilježi između ostaloga četvorica autora sunena. Bilježi od njega, znači Nesaj u svome sunenu, Tirmidhi u svome sunenu, Ibn Mađe u svome sunenu, Ebu Davud u svome sunenu. Kaže za njega Hafiz Zehebi, ako nađeš dakle da Al-Walid ibn Muslim prenosi neki hadis sa an-anom, sa riječu an, od, a ne kaže čuo sam, rekao mi je, nego kaže od tog i toga, kaže bježi od tog haditha. Razumijete me o čemu se radi? Bio je, znači, mudelis obmanjivač u hadijskoj nauci. A ako bude on, kaže, dolazio sa an-anom, sa riječu an, od nekog prenosioca, od njegovog učitelja, bježi od tog haditha. On u ovom hadithu šta kaže? Kaže Walid ibn Muslim, kaže an Sa'id ibn Bashir. An, od, nije rekao čuo sam Sa'id ibn Bashira. Niti rekao mi je Sa'id ibn Bashira, nego kaže od Sa'id ibn Bashira. Što znači odmah šta da radiš? Bježi od tog haditha. Jer je bio poznat mudelis, poznat umanjivač. Iako je braćo bio povjerljiv. Povjerljiv. Al-Walid ibn Muslim, povjerljiv prenosilac. Povjerljiv prenosilac. Međutim šta? Mudelis. Obmanjivač u hadijskoj nauci. Sad će kako to da bude povjerljiv mudelis? Sufjane teorije, braćo moje dragi, mi se doga, dosta puta to spominjali. Bio imam, imam umet u hadithu, odnosno emirul mu'menin fil hadith. Vođa vjernik u hadijskoj nauci. U hadithu. Međutim, bio mudelis, bio mudelis. Šta znači mudelis? Upotrijebi znači izraz koji upućuje na tedlis. Nije slušao svoga učitelja. Nego upotrijebi znači malu obmanu tude da bi se kao biva ispostavio da on imao prilike da ga sluša. O tome smo govorili kad smo pojašnjavali šta je to hadis koji zove mudelis. Dobro. Znači, šta je prva stvar? Al-Walid ibn Muslim. Drugi koji se nalazi odmah njegov šejh, odnosno Sa'id ibn Bashir. Sa'id ibn Bashir je, braćo moja draga, slab prenosilac. Njega je slabim ocenio imam Ahmed, Jahj ibn Ma'in, Ali ibn Madini i ostali. Važi za slaboga prenosioca. Znači, već smo imamo šta? Dvije greške. Do sada. Znači, prva je šta? Al-Walid ibn Muslim, kao oktarisan kao mudelis, kao obmanjivač, i on dolazi sa znakom tedlisa, ili česticom, koja to onako ukazuje. Zatim je drugi, znači, ko? Sa'id ibn Bashir, koji je slab prenosilac. An Katade, kaže Sa'id ibn Bashir, an Katade. Katade ovaj jeste Katade al-Basri. Katade al-Basri, imate Katade al-Misri i Katade al-Basri. Katade ovaj, braćo moja draga, jeste povjerljiv prenosilac. Međutim, također žestoki umanjivač u hadijskoj nauki. Žestoki umanjivač u hadijskoj nauci, kako se navodi. Mnogo je umanjivao. I ovdje Katade kaže an Halid. Isto je upotrijebio šta česticu koja je upućena tredis ili ne? Čestica koja je upućena tredisa, to je od Halida. Nije rekao čuo sam Halida, obavijestio me Halid, ne, nego kaže od Halida, što znači šta? Kad se nađe po jednoglasnom stavu islamskih učenjaka ova čestica an, kod onih koji su okarakterizani kao mudelici, takvi hadisi se šta ne prihvati, osim ako dođe sa drugim putem. Ovdje kaže on, Katade kaže an Halid. Što znači da je šta? Upotrijebio česticu tedlisa ili nije? Upotrijebio česticu tedlisa ili česticu obmane. Ovo je treća greška. I zatim kaže on an Halid. Halid ibn Durejk. Halid ibn Durejk je, braćo moja draga, potpuno povjerljiv prenosilac. A? Međutim, također on kaže an Aishete.
Halid kaže an Aiše, a on sam nije nikad ni čuo ni vidio Aiše. Što znači četvrta greška u samome lancu. Jeste me razumjeli? I ovdje je takozvani irsal, upotrijebio irsal, odnosno izbacio je određenog prenosioca koji se nalazi među njega i Aiše. Čak mogu biti dva. Po islamskim učenjacima mogu biti, znači ovdje se radi o, može biti jedan, može biti dva. A? Može biti ashab da iskatio ashab, može tabi'ina. Znači nije uspio Aiše vidjeti. A on to prenosio da Aiše. Kako? Osim da to ne radi se o takozvanom irsalu. A? To znači četiri greške imamo samo u lancu prenosilaca. Jel tako ili nije tako? Jel moguće, braćo moja draga, da neko dođe sad i dokazuje sa hadithom koji u sebi ima četiri mahne u samom lancu? Jel to ozbiljno ili neozbiljno? Zeleno ili nije zeleno? Wallahi zeleno. I jako neozbiljno. Da neko dođe dokazivati sa ovakvim lancem prenosilaca. Da dođe da dokazuje to u važnoj meseli, da dokazuje sa ovakvim hadithom. I to kad dokazuje, stavi ga na prvo mjesto. Na prvo mjesto ga stavi i dokazuje sa njim. Dobro, zatim što se tiče samoga sadržaja haditha. Kaže Aisha radijallahu anha da je Esma bint Ebi Bekr ušla kod poslanika sallallahu alaihi wasallam u odjeći koja je bila šta? Providna. Riqaq. Islamski učenjaci kada komentarišu braću ovaj hadith, kažu odjeća koja je riqaq jeste takva odjeća iz koje se zna iza ili ispod koje se ocrtava, da mi oprostite, donji veš, primjera radi, ili gornji veš, ili čak se zna vidjeti koža, boja kože. Jeste razumjeli me ovo? Dakle, kada pojašnjavaju hadith, riječ ta označava ono što se ocrtava ispod odjeće. Da, ako je pitanje, znači neka odjeća ispod, ocrtaju potpunosti. Ako je donji veš, ocrta donji veš. Ako se radi da nema ništa, znači ocrta boju kože, braćo moja draga. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo glavu od nje i rekao: "O Esmo, žena koja dobije menstrualni ciklus nije dozvoljeno da se od nje vidi išta osim hada ve hada, pokazavši kaže na lice i na ruke." Dobro. Braćo, sad da kažem nešto o Esmi radijallahu anha. Jer sad se ovdje govori o čemu? O govori o drugim slabostima ili drugim pregovorima koji su, nisu vezani sam lanac. Lanac smo pojasnili. Sam metn ili sadržaj hadisa je problematične prirode. Problematične prirode također. Iz nekoliko razloga pa ćemo krenuti redom. Prvi od tih razloga jeste da je Esma, braćo moja draga, rođena, ovako ćemo reći. Ovako ćemo reći. Umrla je 73. odnosno 74. godine po hidžri. Islamski učenjaci se razilaze po tom pitanju. Neka bude eto 74. ili 73. kako god hoćete. Kada je umrla Esma, kako se navode u njenoj biografiji, umrla je, a kaže, dostigla je 100 godina svog života. I kažu, i nijedan joj zub nije ispao. 100 godina svog života je dostigla. Ako je imala 100 godina, a? Kada je umrla. Znači po hidži 73. Ajeti o hidžabu su objavljeni 5. po drugim islamskim učenjacima 6. godine po hidži. Koliko imala godina kada su objavljeni ajeti? Ako bude 5. godine po hidži, koliko imala godina? 68. Ne. 5. godine po hidži, 73. umrla. 30. Nek bude 30 godina. Je li tako ili nije tako? A? Ne, više. Umrla, znači 132 godine, nek bude 30, nek bude 31, 30. Jel, braćo moja, to žena ili nije žena? Žena od 30 godina, nije to više djevojčica. Dakle, govori, radi se o ženi od 30 godina da uđe kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Dobro, braćo. Ona je kćerka Ebu Bekra, jel tako ili nije tako? Čovjeka koji je bio najbolji po kod ehli sunneta vel džemata nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno najbolji, najvredniji ashab je bio ko? Ebu Bekr. Je li moguće da Ebu Bekr ima kćerku koja ima 30 godina da joj ne savjetuje da obuče odjeću koja će prekrivati njezino tijelo kako treba, nego da je pušta da hoda po ulicama, da joj se vidi i ocrtava njezino tijelo i ono što se nalazi ispod te odjeće? Nemoguće, braćo. Nemoguće. Je li moguće da je on pusti da ona ode kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme, najboljem robu, da ode kao takva obučena? Je li ima ikakve logike, braćo? Razumski ne mri insan da primi. Druga stvar, ona je sestra Aiše radijallahu anha. Sestra Aiše radijallahu anha. Najbolja žena ta ummeta nakon
Što bi rekli mi, iako ima razilaženje kod, po tom pitanju. Ko su najbolje žene, znači ovog umeta? Je li to Fatima, je li to Hadidža, je li to Aisha radijallahu anha? A mi smo govorili, kad smo jedanput govorili, četiri žene, a, koje će biti najbolje žene dženeta, koje su bile? Ili koje su nam... Jest. Asija? Asija, žena Fatima, Hadidža. Hadidža i? Fatima. I Fatima i? Aisha. Je li tako ili nije tako? Tako je. Dakle, znači sad ona ima sestru. Takve i takve, znači, karakteristika. Da je ne savjetuje, još, pazite, Aisha to prenosi. Aisha je bila prisutna kada je ona ušla. Znači ti imaš sestru svoj pred sobom, svaki dan je gledaš ili svako toliko ti dođe i vidiš da oblači tako i tako odeš u primjer radi često, ti je ne savjetuješ. Braćo, ovo se kaže, ovo je uvreda ashaba. Uvreda ashaba i uvreda ashabiki. Jeste me razumjeli? Uvreda, da ne osjeti insan, baca ljagu na ashabe i baca ljagu na koga? Na ashabike. Da ne osjetiš. Danas, braćo moja draga, danas nećete naći ženu, primjer radi, koja ima stida kod sebe, koja ima određene vrline, da ćete naći da obuca žena providnu odjeću, da izađe, ko bila sa hijabom, izađe ona na ulicu providnu odjeću, ćete naći tu, da se sve ocrtava ispod nje, koja ima malo stida i morala i ahlaka, to neću. A šta mislite tek ashabika? A šta mislite tek čerka Ebu Bekra ili sestra Aisha radijallahu anha da to radi? Kao žena od 30 ili 31 ili 32 godine. Ovo je, braćo, ljaga, bacanje ljage na Allahovog poslanika, na njegove ashabe, na njegove, znači, žene koje su bile u tome, ubrajaju se u ashabe, ubrajaju se u ashabe. Dobro. Ovo sa jedne strane neprihvatljivo, znači sam sadržaj je neprihvatljiv. Druga stvar, braćo, bilježi Hakim u svome Mustadreku i bilježi ima Malik u Muvatti. Ima Malik u Muvatti sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže ima Malik, pričao nam je, jeli tako, hadesena Hišam ibn Urve an Fatima, od Fatime, nek čerke Allaho poslanika sa salima od jednog od ashabika kaže, bile sve sa Esmo, ona je Fatima bintul Munzir, kaže, bili smo sa Esmom na hađu, bili smo sa Esmom na hađu i pokrivali smo svoje lice sa himarima, kada bi naišli, znači, ljudi. Bili smo sa Esmom na hađu. I kada bi naišla neka skupina ljudi, mi smo šta pokrivali svoja lica sa himarima. U rivajetu kod imama Malika je isti lanac prinosi, kod Hakima sa istim lancom od Malika, znači od Hišama ibn Urve, od Fatime, kaže od Esme, da ona kaže, mi smo, znači, obavljali hađ i postupali smo tako i tako. Pokrivali smo svoje lice sa himarima. Kada bi, znači, naišli konjanici i kada bi naišli nama ljudi. Jer na hađu, po određenim rivajetima, koji nalazi se kod Buhari, iako ima prigovor da li je to govor, poslanika ili je to govor Ibn Omera, gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće žena koja je na hađu pokrivati lice sa nikabom, niti će oblačiti rukavice. Pa ako neće pokrivati lice sa nikabom, kaže, mi smo to radili sa himarima. Himar jeste ono što se stavlja preko glave. Mi smo to radili. Kada bi naišao oko, mi smo pokrivali, znači, svoje lice sa himarima. Dobro. Ovaj rivajet je potpuno vjerodostojan. Bilježi ga Hakim u Mustadreku i bilježi ga imam Malik u Muvatti. Sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Dakle, se ovo suprotstavlja onom hadisu kojeg smo rekli. Suprotstavlja se. Dakle, moguće da ovdje govorimo sad da Esma dolazi tako i tako i kaže poslanik, neće, kaže, onaj dozvoli da je svi osim lice i šake, a zatim sama Esma pokriva svoje lice kada... Nemoguće, braćo draga. Znači, sušta suprotnost. Od koga? Od iste te Esme, radijallahu anha. Znači, imamo prigovore u samome lancu prenosilaca. Imamo prigovore u samome sadržaju haditha, sa jedne strane, i ovo je, znači, drugi prigovor samoga sadržaja. Jedan hadith koji ima u sebi ogromne rupe, četiri ravije koji su okarakterisane, kao smo naveli, zatim sam sadržaj koji malo onaj, ima u sebi određen šubuhata, i zatim postupak same Esme kako ona postupala se suprotstavlja tome rivajetu. Dobro. Drugi rivajet, dakle ovaj i oni koji su pravedni, pravedni, a zastupaju ovaj stav, kažu jeste ovaj hadith slab. Kažu to. Ovi koji podvaljuju, koje smo sad spomenuli, nikako ne spomenu toga. Nemaju pravednosti nikako.
I šta rade? Navlače ljude, braćo moja draga, u zabludu. I navlače ljude u ono što je pogrešno. I navlače ljude na ono što nema jakih dokaza. Dočim, oni koji imaju malo pravde kod sebe, pravedni su i boje se Allaha Đalešanuhu, recimo, kažu dobro, ovaj hadis je slab. Međutim, kaže, on ima određena pojačanja koja pojačavaju ga i uzdižu ga na stepen, kaže, da li da bude hasan li gajrihi, da li da bude sahih li gajrihi, ili da bude sahih, kao su ga neki ocijenili. Ha? Ima dva pojačanja. Jedan se nalazi kod imama Bejheqije u njegovom Sunenu Kubra, a drugi se nalazi u Ebu Davudovom dijelu koji zove El Marasil. I mi ćemo njih idući puta, inša Allah, da decidno pojasnimo. I oba dva ova pojačanja jesu, braćo moja draga, slab, što bi rekli, slabiji od slabijeg. Tako da nikako ne može ga uzdignuti na stepen prihvatljivosti. Naprotiv, sam sadržaj koji je kod Bejheqije u Sunenu Kubra, koji ide u prilog ovome hadithu, je, braćo moja draga, suprotan ovome. Suprotan ovome. Jer se ovdje kaže da je Esma ušla kod Allahov poslanika, za svojim, je li tako? Jer smo citirali to sada. Međutim, kod Bejheqije se kaže, isti ovaj rivajet kod Ebu Dauda, sa istim lancem prenosilaca bilježi imam Bejheqije. Isti. Međutim, kao pojačanje, na drugom mjestu bilježi drugi hadif, da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ušao i zatekao Esmu u svoju kuću kada iše. Ovdje se navodi šta? Da je Esma ušla kod Allahov poslanika, je li tako? Doći u ovom drugom hadisu kaže da je Allahov poslanik sa osam ušao, a tamo se nalazi Esma. I onda sam način njegovog govora, šta treba da pokrije, se suprostavlja ovome. Suprostavlja se ovome, kao što ćemo da vidimo. O čemu se radi? Vidjet ćemo, inša Allah, kad se budemo družili idući puta. S tim, braćo moja draga, čak i da ovaj rivajet vjerodostojan, Ovdje se kaže da nije ženi dozvoljeno da vidi se od njenog tijela, osim šta kaže lice, i šake. Lice i šake. Šaka, braćo moja draga, jeste ono što je preko članka ovoga zgloba ovdje. Šta je ovo? Gliježan. Nije gliježan. Zgloba ovdje. Jeste. Ovo se zove šaka. Dakle, sve što se nalazi dole ispod se smatra vratom i se ne smatra vratom. Smatra se vratom? Smatra se vratom. Međutim, naćeš mnogo puta žena da plati, ne znam ja, neki račun, kad pogledaš, pruži ruku svoju, dođe do pola ruke. Jel' tako? Ili podigne, hej, hodi vamo, kad pogledaš, vidi se do samoga lakta. Jeste me razumjeli? Dakle, često takve, iste takve žene koje hoće to praktikuju, ne mogu da sakriju ovaj dio tijela, jer im se otkriva. A obavezna ga je pokriti, jer se ovaj dio tijela nakon ovoga članka ovdje smatra vratom, smatra savratom, mora ga pokriti, mora ga pokriti. I nije dozvoljeno da se vidi ništa, neka se znači snađe, neko buče šta hoće, neko buče ispod određene odjeće, ali ovo se ne smije vidjeti jer se smatra vratom. Čak i da ovaj vjerodostojan rivajet. Zatim, braćo, ovdje Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije opisao odjeću kako treba doći da izgleda. Međutim, gdje nalazimo kako treba da odjeća izgleda, nalazimo u ajetima sami. Jer kaže Allah dželešanu, yudnina alejhinne dželabi bihinne. I neka kaže se ogrnu ili neka obuku na sebe šta? Dželabi bihinne džilbabe. Dželabi bihinne. Odnosno, ovdje je došla riječ u množini. Džilbab jednina. Dželabib su šta množina? Neka znači obuku džilbabe. Šta je džilbab? Džilbab je poznata, braćo, arapska, znači haljina koja je u jednom kompletu. Da li to muslimanke danas rade i to one koje smatruju treba da se vidi od njeznog lica ruke i šake? Ne rade. Naćeš i da obuku pantalone, naćeš da obuku čak i farmerice, naćeš da obuku znači neke, pomaste mi izraz, tunike, jel tako? Naćeš da oblače, znači sve razno osim džilbaba. I onda se pravda kaže, pa mi se slažemo s ovim hadithom, šta hoćete kaže, ne vidi su mene, kaže osim, kaže šake i kaže lica, a tole što imaš, mališ. Dakle, braćo, sušte suprotnosti, kako god okreneš, mi ćemo bi idnillahi ta'ala nastaviti tumačenje i komentarisanje haditha koji se nalazi kod mama Bejheqije i rivajeta koji se nalazi kod Ebu Dauda, njegovom djelu Al-Marasil, tako da ćete vidjeti kakvi sve kontradiktornosti u samim sadržaj haditha ima i kako su lanci prenosilaca slabi. S tim, da braćo moja draga, ako se nađe nekoliko, imaš stotinu slabih lanaca, da imaš 100, a svi su slabi, jako, ne mogu jedan drugo pojačati. Poput, braćo, ja sam to, braćo Bašnja, kako to izgleda? To izgleda ovako, kao kad se nađu tri invalida na cesti. Ovaj u kolicima, ovaj na dvije štake, ovaj skroz ne mre maknut. I hoće da pređu cestu. Kako će jedan drugog? Ovaj hoće da pomogne, ovaj sam se ne mreš pomoći. I ti trebaš nego da te pogura.
Ne mogu jedan drugog pomoći. Međutim, ako bi jedan slomljene ruke, jedan slomljene noge, jedan da bude, ne znam ni ja, da jedva hoda sa štapom, mogu li pomoći jedan drugom? Mogu se nekako, ufati se za ruke, pa ajde pređem preko ceste. Međutim, kad nađu tri, jedan u kolicima, jedan podijeli nogu, a jedan ne može nikako da makne onim vozičkom, onome skroz, ne može se braću da pomogne. Tako isto sa rivajetima. Ovo samo da shvatite. Znači, ako su jako slabi lanci prenosilaca, ne mogu jedan drugog pojačati da se podigne na stepen prihvatljivosti. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فليقولوا عن حجاب لا وربي لن أبالي فليقولوا عن حجاب أنه يفني شبابي وليغالوا في عتابي إن للدين انتساب بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم Prošli puta smo govorili o hadithu koji bilježe Abu Dawud u svome sunenu Od Aisha radijallahu anha da je Esma čerka Abu Bekra ušla kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme u providnoj odjeći pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem okrenuo glavu na drugu stranu i rekao o Esma kada djevojka uđe u punoljetnost ili dobije menstrualni ciklus od njenoga tijela nije dozvoljeno da se vidi išta osim ovo i ovo a zatim pokazao na svoje lice i na svoje šake. Ovaj rivajet smo mi komentarisali kako po pitanju lanca prenosilaca kako po pitanju sadržaja samog haditha i ukazali smo u greške koje se nalaze kako u samome lancu, isto također smo ukazali i na greške koje se nalaze u samome metnu ili sadržaju haditha. I rekli smo da je ovaj hadith slab. Da mnogi oni koji pišu knjige ovaj hadith uopšte ne prikažu slabim, nego samo navedu tamo bilježe Abu Dawud u svome sunenu. A sunen Abu Dawuda spada u šest zbirki priznati kod ehli suneta ili džamata, međutim, suneni imaju prigovore, imaju prigovore. Pojasnili smo da je ovaj hadith slab. I rekli smo da oni koji su pošteni, koji se boje Allaha Đelešana imaju znanje, iako ovaj hadith upotrebljavaju za dokaz u ovoj meseli, ipak prizna njegovu slabost, ali kažu da on ima pojačanja. Pa smo rekli da ćemo danas, inša Allahu ta'ala, ta pojačanja da malo obradimo. Prvo pojačanje koje upotrebljava jeste hadith koji bilježi Bejheki u svome djelu Sunenu Kubra preko Muhammeda ibn Rumha, a on od Abdullah ibn Lahije, a Abdullah ibn Lahija ga bilježi od Iyad ibn Abdullaha, a Iyad od Ibrahima koji kaže Adhun od svoga oca, anahu semi' an abihi adhunnuhu an esma binti Umejs. Tako dolazi hadith, lanac prenosilaca. I ovdje ćemo sad malo da stanimo. Sam lanac ovaj prenosilaca ima tri mahane. Prva mahana jeste Abdullah ibn Lahija, koji je okarakterisan kao slab prenosilac nakon što su mu knjige izgorile. Jer mu se nakon što su mu knjige izgorile poremetilo pamćenje. I svi oni koji bilježe od njega hadithe prije nego su mu knjige izgorile, njihovi hadisi se, ili njegovi hadisi se prihvataju. Međutim, Muhammed ibn Rumh je od onih koji prenose od njega nakon što su mu knjige izgorile. Što znači da takvi hadithi, ili od onih koji prenose od njega nakon što su mu knjige izgorile, se ne prihvataju. I ovo je stav islamskih učenjaka u hadiskoj nauci. Ovo je jedan prigovor. Drugi prigovor jeste što se u samom hadithu nalazi njegov šejh Iyad ibn Abdullah koji je slab prenosilac i njega je slabio cijelom Jahim ibn Ma'in i ostali kako to spominje Hafid ibn Hajaru tehdib u tehdib. Treća greška u melancu prenosilaca jeste da kaže Iyad da to prenosi od Ibrahima ibn Ubejda a on od svog oca a vunuhu kaže a mislim da on prenosi od koga od Esme bintu Umejs. Ova Esma jeste žena Ebu Bekra, ili supruga Ebu Bekra, radijallahu anhu. Ovdje on kaže Adhunnu. Mislim, kaže, da to on prenosi od Esme. Što znači? Ne može da bude Adhunnu. Ili mislim, kad se govori o senedima i lancima prenosilaca, da kaže, mislim da je to od toga i toga, mislim da je to od toga i toga. Mora se reći od koga je i gotovo. Stoga ovaj hadith, ili ova opaska ovdje, Adhunnu, ili mislim, je toliko sporna da samo ona jeste u pitanju, može se obariti ovaj hadith. A pogotovo kad imamo još dvije mahane ili dvije velike greške u samome lancu prenosilaca. Zatim, također se prigovor ili prigovaramo
u samome sadržaju haditha. Mi smo rekli da kod Abu Davuda stoji da je Allah, da je došla esma kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, gdje on sjedio u kući sobe Ajše i kad ju je vidio krenio je glavu na suprotnu stranu. U ovome hadithu koji navodi Bejheqi u Sunan al-Kubra, kojeg smo sad upravo njegov lanas naveli, se navodi da je ušao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kod Ajše gdje je bila esma. Čista suprotnost ili nije? Čista suprotnost. Dakle, tamo se govori da je esma ušla, a ovdje se govori da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme ušao. Kod Ebu Davuda stoji kad je esma ušao, Allahov poslanik sa svojim se okrenuo na suprotnu stranu. Doćemo ovdje se govori da je Allahov poslanik nakon što je ušao, kad je vidio što je vidio, odmah izašao. Suprotnost nije suprotnost, suprotnost. Zatim, nakon što je izašao Allahov poslanik, kako navodi se ovdje kod Behekije, Aisha je rekla esmi da se sklonije. Jer vidio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto neobično, pa se sklonio, pa je došao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa Aisha upitala: "Allahov poslanice, hoćeš nam se obećati?" Kaže: "Zar nisi, kaže, vidla njen izgled?" I zatim rekao: "Kad djevojka uđe u punoljetnost, nije dozvoljeno da se od njenog tijela vidi ništa osim ovo i ovo, pokazuješ na lice i šaka, a zatim dolazi dodatak koji kod Tabarani, doćim kod Bejhekije, da li se radi o štamparcu ili desci, ne znam. Kod Tabarani stoji da je pokrio svoje ruke, odnosno šake sa svojim rukavima, toliko da mu se nisu vidili osim prsti. Ovako to izgleda. Nisu mu se vidili, kaže, osim prsti. Doćim je stavio zatim, kaže, svoje šake na sljepočnice, da mu se ništa nije vidilo osim njegovo šta? Lice. Ovo je dodatak koji ne postoji kod Ebu Davuda. Što znači, imamo sad ovdje mnoštvo, što bi rekli mi, mesela dodatnih koje treba da se obrađuju. Ako prihvatimo ovaj rivajet, a ovaj rivajet je, što se mene tiče, prihvatljiviji od onoga kod Ebu Davuda, iako i sam slab i ne može prihvatiti čak i s pojačanjima, onda vidimo šta? Da žena mora striktno da pokrije svoje lice, svoje tijelo toliko da mu se ne vide ništa osim prsti i ovaj dio sušti ili sredinski dio lica, što znači sljepočnice, kao što došlo u hadisu samom, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoje šake na sljepočnice tako da mu se nije vidio ništa osim lica, odnosno ovaj dio ovdje središnji. Ako bi ovdje ovako se pokrivali, danas odmah bi nas proglasili opet vahabijama, samo ako bi se ovako pokrivali. Ubijeđen sam, rekli bi, ovo je nešto novo sad došlo. I sam, znači Bejhaqi, nakon što navodi ovaj hadith u Sunan al-Kubra, između ostalo kaže da ovaj hadith da'if, što znači šta? Slab. Znači, navede ti hadith, a zatim kaže slab. Što odmah kaže, nemoj slučajno da bi sa njim dokazivo i sa njim se, ili povodio se za ovim hadithom. Međutim, baš, da li tako radi? Ne radi tako. Nego kaže, bilježi Bejhaqi u Sunan al-Kubra, bilježi Ebu Davud u Sunan al-Sunanu i bilježi Ebu Davud u Al-Marasil i tako da navedete sve te tamo rivajete, ko biva sad nešto ogromno. Međutim, kad se pogledao lanac prenosilaca i kad se pogledao sadržaj, ne može poslužiti kao dokaz, niti kao pojačanje. Zatim, treće ili drugo pojačanje u ovom hadithu jeste rivajet koji bilježi Ebu Davud u svom delu Al-Marasil, gdje kaže, između ostalog, od Hišama, od Katade, da je Katade rekao, vjerovjesnika za sveme, kaže, znači, an Hišama, an Katade, da je Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kad žena uđe u punoljetnost, nije dozvoljeno, kaže, da se od njenoga tijela ništa vidi osim lice, kaže, i njene, kaže, ruke, ne šake, ruke, ovako došli rivajetu, kaže, do ovdje, ovoga, zgloba. Opet znači, što bi rekli moji, suprotnost ovoga što navodi imam Bejheqi, on je rekao do ovdje, znači do pokrivanja čitavog onaj poleđine, znači dlana. Međutim, rekli smo prošli puta da je Katada bio od Mudelisa, Katada al-Basri spada u Mudelise, i ovaj ovdje rivajet se ne može nikako prihvatiti. Zbog čega? Zato što je ovdje Katada izbacio dvojicu iz lanca prenosilaca. Izbacio je, znači, nekoga od velikih tabi'ina i izbacio nekoga od ashaba. Čak mnogi islamski učenjaci kažu ovo ništa drugo nije do sam onaj rivajet koji je kod Ebu Davuda sa spojenim lancem prenosilaca kojeg smo i pojasnili. Zatim Hafiz al-Zahabi u svome djelu al-Munqidha bilježi, između ostalog, kad govori tamo o vrstama mursela, kaže, najgora vrsta mursela jeste vrsta od koja se prenosi od, ili koji onaj govori, ili Imam Zuhri, Katade al-Basri i Humejtovi. Ovo je najgora vrsta mursela.
A ovdje nam dolazi mursel preko koga? Preko Katade, što znate, spada u koju vrstu? U najguru vrstu mursela, jer kaže Hafiz Zehebi, jer su oni čak izbacivali iz lanca po dvojicu. Ako se ustanovi, znači, ako je zaista tako da su dvojica izbačena, ovo više nije mursel, nego je šta? El mu'dal. A mu'dal hadith jest onaj gdje se izbaci iz lanca prenosilaca ili izostavi dva prenosioca, jedan iza drugog. I ovo je žestoka slabost. To bi znači bilo pojašnjenje ova dva pojačanja koja mnogi navode u svojim djelima, kao pojačanja hadithu kojeg smo navali, kojeg bilježe Abu Davud u svome sunenu. Međutim, nakon što smo ovo iznijeli, nema sumnje da ovakva vrsta pojačanja ne može poslužiti kao dokaz. Jer mi smo rekli u našem prošlom druženju da ako se nađu tri teška invalide i žele da pređu preko ceste, ne mogu jednom drugom pomoći. Osim ako, znači, ta invalidnost nije neka blaža. Međutim, ako se radi o trojici koji su u kolicima ili koji su u njim čak krevetima, ne mogu jednom drugom da pomognu. Tako isto ovdje, sva ova pojačanja ne mogu pomoći jednom drugome zato što je sama osnova jako, jako kritične prirode. I na kraju, Allah Đelešanuhu kaže u svojoj knjizi, Ja juhen nebi, قُلِ أَزْوَاجِكَ وَبَنَاتِكَ وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِبِهِنَّ Reci ženama svojim i kćerima svojim i ženama vjernika, neka se kaže obuku ili neka na sebe obuku džilbabe ili neka se prekriju sa džilbabima. To je vrsta odjeće koja prekriva čitavo tijelo. I ovo je naređenje za žene Allahova poslanika, za njegove kćeri, وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ i za žene vjernika. Niko nije iz ovoga ajeta izostao. Nije rečeno neka stavi farmerice tamo, niti neka obuku ove, ne znam nija kako se već zovu, tunike, neka obuku malo šire pantalone, neka obuku gore marame sa ovakvim, neka turbane stave, neka otkriju uši, neka otkriju vrat. Ne, džilbab je odjeća koja prekriva čitavo tijelo. I ništa se od njega po tom pitanju i ne vidi. I ono je široko, prostrano i nije providno. Tako da je ovo isto tako, ovaj ajet sam prigovor ovome što smo naveli, a kompletan prigovor svemu ovome jeste hadith kojeg smo rekli da navodi ima Malik Muvatti od Hišama ibn Urve, a on od svoje supruge Fatime bintul Mundir, onaj koja je rekla da, da ona bila sa Esmom na hađu, znači u vremenu kad su bili u hramima, i da ona pokrivala i da su pokrivale svoje tijelo ili svoje lice kada bi, znači, ona je tawafil ili kada prolazili pored muškaraca i tako dalje. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.